Počinju vesti na program radio televizije Stara Pazova. Više od 150 srpskih privrednika i 70 kompanija učestvuje na danas otvorenom Međunarodnom sajmu privrede u Prištini, koji će trajati do 21. aprila. Sajam je otvoren u prisustvu predsednika Privredne komore Srbije Marka Čadeža i predsednika Privredne komore Kosova Safeta Gđaliju, kao i zamenika kosovskog premijera Envera Hođaja. U pitanju je Međunarodni sajam opšte privrede Priština 2018, a srpski privrednici u organizaciji Privredne komore Srbije imaju na raspolaganju štand do 360 metara kvadratnih. Srpske kompanije su i 2016. i 2017. godine učestvovale na poljoprivrednom sajmu u Prištini. Prvi put na tom sajmu predstavit će se potencijalnim partnerima sa kosovskog tržišta i iz drugih ekonomija regiona. Srpske firme koje su članice Privredne komore Srbije i svih industrija, od prehrambene preko metalske, mašinske i elektro, drvoprerađivačke, farmaceutske, hemijske, tekstilne do građevinske, ali i sektora usluga, trgovine, IT-a i telekomunikacija. Na ovom sajmu učestvuju ukupno 174 kompanije iz 14 zemalja, a među kojima su Nemačka, Austrija, Slovenija, Hrvatska, Makedonija, Francuska, Turska, Mađarska i druge. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici, koji je stupio na snagu u junu prošle godine, nije dao rezultate kakvi su se očekivali, smatra koordinatorka Sigurne kuće Vesna Stanojević i podsjeća da je od početka ove godine ubijeno 17 žena. Ubijeno je 3 puta više žena nego prošle godine, rekla je Stanojevićeva gostujući u dnevniku RTS-a. Po njenoj oceni, zakon je mnogo obećavao i prošle godine kada je stupio na snagu zabeležen je veliki broj investicija. To jeste dalo određene rezultate koji su vidljivi i dobri. S druge strane, zabeležen je veliki broj ubistava od nove godine, a prvo ubistvo se dogodilo na samu novu godinu, rekla je Stanojevićeva. Ukazala je da veliki problem ostaje to što članovi porodice i okolina neće da kažu da neko ima problem. Time situacije postaje se gora i nedužni stradaju. Prema navodima Stanojevićeve, najvažnije je raditi na preventivi, odnosno podizanju svesti. Bezbednost dece na internetu bila je tema tribine Pametno bezbedno održane juče u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. Ovo je nastavak dosadašnjih aktivnosti na temu zaštite učenika od diskriminacije, nasilja i zlostavljanja. O tome šta je internet nasilje i kako ga prepoznati, govorile su predstavnice Nacionalnog kontakt centra za bezbednost dece na internetu pri Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, koji se pored edukacije bavi savjetovanjem i prijemom prijava nasilja na internetu, a najčešće prijave se odnose na lažne profile. Zlatica Jović, prosvetna savjetnica školske uprave Novi Sad, je naglasila da se vršnjačko nasilje sada preselilo na internet i da je Ministarstvo prosvete donelo niz ukaza i odredbi koje definišu zaštitu dece. Tribina je bila namenjena roditeljima, a pre toga su održane radionice sa učenicima. Šta su tokom 2017. godine uradili Centar za socijalni rad, Narodna biblioteka, Centar za kulturu i turistička organizacija, ali i svih 10 mesnih zajednica u opštini Stara Pazova, pitanja su koje će odbornici lokalnog parlamenta razmatrati sutra s početkom u 10 časova. Na dnevnom redu sednice 15 tačaka, podsjećamo, poslednja sednica Skupštine opštine Stara Pazova održana je 9. marta. U toku su radovi na izgradnji toplovoda u dužini od 195 metara na parkingu u prolazu ka trgu u Staroj Pazovi, koji će omogućiti priključak za 30 novih potrošača u stambenoj zgradi koja se nalazi u ulici Ćirila i Metodija, čiju gradnju finansira opštinska stambena agencija. Trenutno se radi na iskopavanju i postavljanju cevi u rovu, što čini prvu fazu radova. Radove izvodi beogradska firma Konvar, a direktor javno-komunalnog preduzeća Toplana Zoran Vukašinović obišao iste i uverio se i sam u tok realizacije ove investicije. Nakon 25. aprila, kada se očekuje završetak prve faze, sledi podbušenje ispod magistralnog puta Beograd-Novi Sad i radovi priključenja same zgrade na toplovodnu mrežu. Vrednost jedne od značajnih investicija u ovoj godini je blizu 17 miliona dinara, a radove celokupnog projekta, čiji se u završetak očekuje 10. maja, finansira opština Stara Pazova preko javno-komunalnog preduzeća Toplana.
Na teritoriji Srema tokom prošle godine organizovano je 7 obuka za potrebe tržišta rada u kojima je bilo uključeno 174 lica od ukupno 18.736 nezaposlenih, koliko ih je u Sremu. Na teritoriji opštine Stara Pazova 35 lica prošlo je obuku za krojenje i šivenje, dok se njih 14 obučilo za plastičare. Obuke za mesare, krojenje i šivenje kao i informatičke obuke bile su neposećenije kada se govori o nezaposlenim Sremcima. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć su učenici osnovne škole Hero Janko Čmelik izveli predstavu kako su nastale ružne reči po tekstu Duška Radovića. Režiju potpisuje Sava Đuđević, profesor srpskog jezika, koji je pre izvedbe održao kratko predavanje o dečoj dramskoj literaturi uz naglasak da ona nema mnogo pisaca, a kao najznačajnije pisce izdvojio je Branislava Nušića i Duška Radovića. Za ovaj komad se odlučio jer smatra da je jedan od boljih tekstova za decu i premijerno izveden krajem marta. Uloga pisane reči i predstave jeste da nas uči, a članovi dramske sekcije škole Čmelik su nam sa predstavom kako su nastale ružne reči poručili da ne samo da ne treba da izmišljamo i govorimo neprikladne reči, već da treba da se pozabavimo svojim vokabularom, koji je u današnje vreme u većini slučajeva prilično osiromašen, upravo u nedostatku druženja sa književnim delima. Od sutra razvedravanje i prestanak padavina, tako da nas očekuje lep i sunčan dan. Jutarnja temperatura 10, maksimalna dnevna 22 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji, prijatno.